Opština Gradiška proslavila je svoju krsnu slavu rođenje Presvete Bogorodice, Malu Gospojinu. U hramu pokrova Presvete Bogorodice služena je sveta liturgija na kojoj je bio prisutan veliki broj vjernika. Načelnik opštine Gradiška Zoran Adžić čestitao je građanima pravoslavne vjeroispovijesti krsnu slavu. Čestitam krsnu slavu i da kažem da je opština Gradiška otvorena sredina za sve narode i narodnosti i ljude dobre volje koji žele da doprinesu razvoju opštine Gradiška, da realizuju svoje razvojne projekte i da ista lokalna uprava će podržavati sve ljude dobre volje, privredne subjekte koji žele da podrže i unaprijede razvoj opštine Gradiška. Nakon svete liturgije ispred hrama u Gradišci formirana je litija koja je prošla gradskim ulicama. Po povratku u hram pokrova Presvete Bogorodice obavljeno je osvećenje i lomljenje slavskog kolača. Povodom krsne slave opštine Gradiška organizovan je slavski ručak kojem su prisustvovali predstavnici opštinske i republičke vlasti, javnih ustanova i preduzeća i brojni drugi gosti.